Vi ste danas održali pravi čas. Da, ja sam vrlo otvoren rekao da ja znam da poređam hiljade, recimo 20.000, 23.000, 30.000, 35.000, 50.000, 60.000. E dobro, pomenuli ste... Ali ja znam i na drugi način da poređam hiljade, recimo 30.000, 20.000, 50.000, 35.000, 23.000, 60.000. Dobro, a po kom kriterijumu ste izabrali baš 60.000 da bude granica? Radili smo različite analize, gledali smo sa jedne strane da je 50.000 manje od 60.000, a sa druge strane smo gledali da je 80.000 veće od 60.000 i na posledku smo kroz konsultacije sa stručnjacima u stručnoj javnosti kod nas postavili, što kažu, dijagnozu i jesmo videli da je 60.000 jednako 60.000. To je drastična razlika u ono što smo do sada imali, da je to 700.000. Pa to je samo jedno od iznenađenja s kojima sam se ja susreo ovih proteklih par pet nedelja. Ali ja znam i na treći način da poređam hiljade, recimo 50.000, 23.000. E dobro, hvala vam na gostovanju u Dnevniku.